socijalisti su sigurni u dobre rezultate na predstojećim izborima kada je u pitanju Posavina. U opštini Pelagićevo već su učinili mnogo toga, a nadaju se da će nakon izbora imati prilike i da više učine za narod srpske i to na državnom nivou. Obezbijedili smo ukupno 1.700.000 maraka samo u posljednjih godinu i pol dana za različite projekte razvoja ove opštine. Iza nas je Dom kulture kao jedan od završenih objekata, ali ima i drugih projekata kao što je poslovna zona u naselju Blaževac, gdje planiramo izgradnju fabrike pirotehničkih sredstava. Već imamo potpisan memorandum o saradnji sa izraelskom kompanijom. Ne samo u parlamentarnoj skupštini, nego i u savjetu ministara mi ćemo se zalagati, znači definitivno da se ovlaštenja koja su u prethodnom periodu oduzeta Republici Srpskoj da se vrati u pređašnje stanje, i smatram da sama politička stabilizacija u Sarajevu će doprinijeti ekonomskom razvoju opštine Republike Srpske, i mi ćemo sigurno postići kapacitet da imamo političku stabilnost koja je osnov za ekonomski razvoj Republike Srpske. Tribina socijalista održana je u Posavskoj opštini Donji Žabar, koja također ima svog kandidata na listi. Zalaganje za socijalnu pravdu osnovna je ideja ove partije. Socijalistička partija prvenstveno kao programsko opredeljenje ima socijalnu pravdu, solidarnost, znači brigu o narodu. Svjesni smo toga da ta briga je nemoguće da bude ostvarena na pravi način bez ekonomskog razvoja Republike Srpske.